Prema prijedlogu koji je u julu ove godine izglasao Parlament Federacije Bosne i Hercegovine, brza cesta koja će spajati glavne gradove Bosne i Hercegovine i Srbije ići će preko Tuzle. Trasa bi povezivala Bijeljinu, Brčko i Tuzlo, vezala bi se na koridor 5C, a izlaskom na Kuzminu Srbiji imala bi izlaz na autoput Beograd-Zagreb. Međutim, da bi prijedlog bio konačan, mora biti prihvaćen i u Parlamentu Republike Srpske. Ovdje nekako imaju neki signali iz Republike Srpske, da ne imaju oni baš nešto protiv i ne bi kočili vezano za ovu trasu, znači koja ide preko Tuzle, s tim da ona tamo zahvata, znači, i Bijeljinu i Zvornik, a isto tako znamo da je Bijeljina grad i da posjeduje, znači, svoje resurse, a Zvornik isto tako je baš ono geografski, jel, tu, da bi to bila spoj sa Beogradom. Prolaskom moderne saobraćajnice kroz Tuzlanski kanton, kompletna Bosna i Hercegovina bi imala i bolje preduslove za saradnju sa ostalim regionalnim centrima, posebno zbog pozicije, uloge i strateškog položaja Međunarodnog aerodroma Tuzla, koji bi upravo zahvaljujući ovom projektu mogao da doživi potpunu ekspanziju, a postao bi i bitna poveznica između naše i susjednih zemalja. Govoreći dalje o prednostima po Tuzlanski kanton, ministar Gluhić ističe da bi svakako došlo i do povećanja izvoza iz ovog kantona u susjednu Srbiju. Znamo da je Orašje prelaz, tu nam je direktan ulaz u Evropsku uniju, a ovo preko Brčkog znamo da je u budućnosti ova luka u Brčkom će imati svoju funkciju za Bosnu i Hercegovinu, pa i regiju, a i zbog frekventnosti tih vozila koje u ovog momenta imamo negdje oko 123.000, znači ovo Tuzla Orašje, tako da bi ova cesta i u ekonomskom smislu bila najisplativija. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan na sastanku sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakirom Izetbegovićem istakao da je Turska spremna da aktivno učestvuje u realizaciji ovog projekta. Međutim, još uvijek nema odgovora Turskog ministarstva saobraćaja o tome na koji način namjeravaju finansirati brzu cestu Sarajevo-Beograd, kreditom, grantom ili kroz koncesiju. Prema preliminarnim analizama, izgradnja autoputa Sarajevo-Beograd bi trebala koštati oko 830 miliona eura.